Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji su u poslednja 24 sata koronavirusom zaražene 5.353 osobe, testirana su 18.484 uzorka. U Srbiji je od posledica koronavirusa preminulo još 49 osoba. Na respiratorima se trenutno nalazi 333 pacijenata. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 1410 novih slučajeva koronavirusa, a visok nivo oboljevanja registruje se u svim opštinama, saopštio Institut za javno zdravlje Vojvodine. Po broju novih slučajeva, najveći broj je registrovan u Novom Sadu, 382, a situacija je i dalje kritična u Pančevu, Zrenjaninu, Kikindi, Somboru, Subotici i Sremskoj Mitrovici, navodi se u saopštenju objavljenom na sajtu instituta. Juče je u Staroj Pazovi registrovano novih 27 osoba zaraženih virusom COVID-19, saznaje radiotelevizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je aktivno 916 slučaja zaraženosti ovim virusom. Treći talas virusa je došao u fazu kada je relativno jednak broj onih koji postaju novozaraženi i onih od kojih je COVID registrovan pre 2-3 nedelje, koji su međuvremeno ozdravili i skidaju se sa evidencije. Tako da se na području naše opštine broj aktivnih slučaja drastično ne menja već nekoliko dana. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi kažu da broj ljudi koji se javlja u sve tri COVID ambulante stagnira, odnosno čak malo i opada u odnosu na prošlu nedelju. Uprkos tome apeluju da se građani pridržavaju epidemioloških mera, naročito u vreme kada dolazi sezona praznika. Član kriznog štaba i epidemiolog Predrag Kon izjavio je danas da se kriva zaravnjuje i da je epidemiološka situacija i dalje vanredna, a povremeno i katastrofalna zato što su intenzivne nege bolnica prepune, pa je odbacio svaku mogućnost da ovog vikenda dođe do ublažavanja mera. Onima koji se spremaju da proslave Svetog Nikolu poželeo je da slavu provedu u dobrom zdravlju i preporučio da je obeleže tako da ne dođe do zaražavanja. Na sednici u petak razmatraće se i mere za novu godinu. Na današnjem sastanku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa političkim i institucionalnim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije doneti su zaključci o zajedničkom delovanju na očuvanju svih vitalnih nacionalnih interesa na Kosovu i Metohiji i najvažnijih interesa Srbije, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju. O svim konkretnim zaključcima javnost će biti obaveštena u naredna 72 sata nakon dodatnih konsultacija sa svim predstavnicima srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, kao i relevantnim predstavnicima međunarodne zajednice. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić i generalni direktor kompanije Philip Morris International za jugoistočnu Evropu Aleksandar Jakovljević potpisali su danas sporazum o razumevanju i saradnji u sprovođenju projekta podrške digitalnoj kao i na nauci zasnovanoj transformaciji privrede StarTech. Potpisivanju su prisustvovali i predstavnici NALED-a koji će sprovoditi projekat. Početnici u biznisu i mala i srednja preduzeća koja žele da ubrzaju rast putem inovacija i modernih tehnologija, od sledeće godine na raspolaganju će imati novi jedinstveni program podrške. Svoje perspektivne projekte moći će da finansiraju bespovratnim sredstvima koje je obezbedila kompanija Philip Morris donacijom vrednom 5 miliona dolara. Srbija je jedna od zemalja u Evropi sa najnižom stopom dece na smeštaju u ustanovama socijalne zaštite, čime je postignut značajan napredak u razvoju porodičnog smeštaja, kaže ministarka za rad Darija Kisić-Tepavčević. Ona je rekla da je 90% dece bez roditeljskog staranja danas u hraniteljskim porodicama i da je 10% njih, među kojima su i deca sa smetnjama u razvoju, u ustanovama socijalne zaštite. Ministarstvo za rad i saradnju sa UNICEF-om izgradilo je strategiju za prevenciju i zaštitu dece od nasilja koju je Vlada Srbije donela ove godine.
Ministar financija Srbije Siniša Mali najavio je da će svim penzionerima u četvrtak biti isplaćena pomoć od po 5.000 dinara. U januaru iduće godine penzionerima sledi povišica mesečnih primanja od 5,9%. Mali je za televiziju Prva danas kazao da vlada Srbije ne razmišlja o novom odlaganju plaćanja poreza i doprinosa kao mere pomoći privredi u vreme pandemije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su PK starog 28 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. On se sumnjiči da je ugledavši policiju odbacio kesicu sa oko 62 grama praškaste materije za koju se sumnja da je heroin. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Humanitarni bazar za Anju održat će se ispred osnovne škole Ratko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi u nedelju 20. decembra od 10 do 14 časova. Sva sredstva za njeno lečenje su ipak prikupljena, ali se od zakazanog bazara nije odustalo, pa se stoga pozivaju svi ljudi dobrog srca da posete humanitarni bazar, a sva prikupljena sredstva sa bazara preusmerit će se humanitarnoj organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović. U četvrtak ujutru mestimično slab mraz i magla, u toku dana na severu umereno oblačno, a u ostalim krajevima pretežno sunčano, ponegde u nižim predelima zadržavanje magle veći deo dana. Vetar slab promenivog smera, najniža temperatura od minus 3 do 2, a maksimalna dnevna od 5 do 9 stepeni. Ostanite zdravi u sadržaju Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.